sa minus 40 stepeni Celzijusovih na ovih 30 i kusur beogradskih. Došao je moj gost u analogiju. Šta ti prvo padne na pamet kad zatvoriš oči? Pa, ta bjelina, taj snijeg, to prostranstvo ogromno je, čisto je, zato što je to stvarno blizu sjevernog pola i velika je hladnoća tamo. I onda jednostavno iz tog razloga je taj snijeg onako kako ga mi u stvari zamišljamo ovdje kad odemo na planinu ili na skijalište u onim najljepšim mogućim danima. Tamo su skoro svi dani takvi. To znači da ti, Marku, veruješ bukvalno životom. Ali mislim da sam nekih 6-7 kg izgubio, oni više. Da svaka aktivnost na takvoj planini, ako je propraćena sa nekim višečasovnim kretanjem, tipa između 6 do 8 časova na dan, da mi potrošimo po 2,5, 3, 3,5 hiljade kalorija. A navečer kad sjednemo i pojedemo tu hranu i pojedemo neku supicu i uzmemo čokoladicu, unesemo maksimalno možda 1000.